Protiv Crne Gore pred Međunarodnim arbitražnim sudom trenutno se vode tri spora. Od toga su dva vezana za podgorički kap. Borba se vodi sa Rusima i Crnu Goru bi mogli koštati pravo bogatstvo ako ih izgubi. Jedan od tih postupaka se vodi povodom takozvanog ugovora o poravnanju, koji je zaključen prije nekih 4-5 godina između vlade i kompanije Olega Deripaske. Ta arbitraža je u startu, što se tiče ruske strane, bila teška oko 100 miliona eura potraživanja. S druge strane imate poseban spor koji je međuvremenu pokrenut zbog kršenja sporazuma koji postoji između države Kipar i države Crne Gore. Težina tog arbitražnog spora u ovom momentu je oko 600 miliona eura. Iz URE kažu da vlada, kada su u pitanju ti sporovi, djeluje na skriveni, netransparentan način, pri čemu se informacije dobijaju na kašičicu. Očigledno da vlada se trudi da kažem ovako, da ispod tepiha drži niz informacija oko toga i da sama činjenica da su angažovani vještaci, da je angažovan arbitar, da se ušlo u to, govori da postoji realna opasnost da ishod jedne ili druge arbitraže bude i nepovoljan po Crnu Goru. Da bi se izbjegao nepovoljni ishod arbitraža i dodatno zaduživanje države za plaćanje stotina miliona eura CEAK-u i njegovim pomagačima, potrebno je predočiti punu istinu arbitražnom tribunalu o nezakonitim radnjama CEAK-a i korupciji koja mu je pomogla da ispostavlja lažni račun crnogorskim poreskim obveznicima. Bojović dodaje da ne moramo doći u situaciju da izgubimo arbitražu u traženim nivoima obeštećenja, ali da bi i 10% od traženih suma za Crnu Goru bilo mnogo. Ako bi se to desilo, da Crna Gora onda definitivno značajno sporava svoj put prema Evropskoj uniji, jer mi se prosto više ne možemo kvalifikovati, jer to bi značajno povećalo javni dug, prekršila bi se mastriška granica i došli bi, a da ne govorimo o unutrašnjim problemima ekonomske i socijalne naravi. Iz URE su najavili da će narednih dana predložiti parlamentu kako da se u najkraćem roku angažuju nezavisni eksperti i obezbedi potreban novac za njihov rad, što je nužno ne samo zbog arbitraže, nego i da bi građani konačno saznali ko je kriv za poharu od 800 miliona eura u kapu, o kojoj je, kako kažu, svjedočio dobro obaviješteni predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić.